može. Poštovani prezimenjače, poštovana ministarko Kalanović, drage kolege, predlog budžeta za 2013. godinu je zaista za svaku pohvalu što je stigao u roku u kojem do sada nijedna vlada, čini mi se, to nije uspela da učini, i to je za svaku pohvalu. Međutim, tu, nažalost, pohvale mogu i da prestanu. U suštini, ovo je krajnje nerealan budžet koji precenjuje prihode i podcenjuje rashode. Po to je, mislim, je i glavna karakteristika što je vladi omogućilo da iskaže fiktivan deficit od 3,6%. To je zvanično stavi Fiskalnog saveta, što ste čuli od mojih kolega ranije, i drugih institucija koje vrše nadzor nad javnim financijama i upozoravaju da deficit u narednoj godini može dostići 5%. Nerealno je procenjen rast privredne aktivnosti od 2%, dok su naša najveća tržišta izvozna u recesiji. Nerealno je procenjen rast prihoda od poreza na dobit od 47% u godini, u kojoj je ostvaren pad privredne aktivnosti od 2%. To jednostavno niko ne može da objasni, pa čak ni mađioničar Dinkić, kako misli to da izvede. Nerealno je procenjen rast prihoda od PDV-a, gde se očekuje da će i pored drastičnog pada životnog standarda stanovništva doći do povećanja tražnje. Nerealno je procenjen rast neporeskih prihoda od dividendi javnih preduzeća. Sa druge strane, nisko su procenjeni rashodi za nabavku roba i usluga, gde nije uračunat rast cene energenata, socijalna davanja koje se indeksiraju inflacijom, pošto je izvesno da će inflacija biti viša od projektovanih 5,5%, nisko je procenjen rashod za nastavak programa 13. penzije, koja je najavljena, a nije budžetirana, finansijsku podršku državnim bankama po osnovu nedavno usvojenog zakona, Železari i Smederevo, i isplatu nagomilanih docnji ili kašenja države. Javni dug, čak i kada bi se realizovao ako nerealan budžet, ne bi došlo do zaustavljanja rasta javnog duga, nažalost, koji će do kraja 2012. dostići 64%, a u sledećoj godini 65%. Javni dug je samo za 3 meseca rada ove vlade porastao za 2 milijarde evra. Ostaje nejasno na šta se troše sredstva kad ljudi sve teže žive. Pri tome kamate u odnosu na 2012. godinu rastu 25 milijardi dinara ili čak 37%. Kako kažete da se država povoljno zadužuje kad je kamata u narednoj godini tako drastično porasla? I ono što je najgore po građane, to je pad životnog standarda, gde mi imamo situaciju da gospodin Dinkić i kako upravlja javnim financijama možemo jasno videti na prvih 100 dana rada ove vlade u kojoj on upravlja svim privrednim i finansijskim tokovima ove države. Dakle, dragi građani, povećani su porezi, povećan je dug zemlje, povećane su cene osnovnih životnih namirnica, smanjene su plate i penzije za preko 2 miliona građana realno i napravljen je rekordan deficit. Ovaj scenarij nas očekuje i kroz realizaciju predloženog budžeta za 2013. godinu. Nažalost, imaćemo rast inflacije, drastično povećanje cena svih energenata, rast svih ostalih troškova života i smanjenje plate i penzija. Rezultat ove politike biće drastičan pad životnog standarda građana, koji se procenjuje na preko 20% do kraja naredne godine. Na šta je jasno ukazuju sledeći podaci, poštovani građani. Inflacija sa julskog nivoa od 5,4 skočila na 12,5 u oktobru, a do kraja godine se može desiti da dostigne i 15%. Najavljeno je povećanje struje od 30%, kao i neminovnost povećanje cene gasa ako ne prodate Srbija gas. Povećaće se cena i uglja, a o ceni benzina i derivata da ne govorimo, to je već svakodnevna pojava. Naročito zabrinjava što najviše rastu cene osnovnih životnih namirnica, na koje odlazi najveći deo primanja naših građana. Prosečna zarada isplaćena u septembru je realno 6,5% manja od zarade isplaćene u avgustu mesecu. Time što se radnicima i penzionerima povećala primanja za samo 2%, uz inflaciju od 12,5% znači da ste direktno, gospodine Dinkiću, koji niste u sali, smanjili standard građana za 10%. Naredne godine Fiskalni savet
očekuje inflaciju od 11,6. Ja mislim da je to optimistično. A budžetom je predviđena indeksacija od 2% i 0,5%. Time će standard građana Srbije biti umanjen za dodatnih 10%. Lokalna samouprava se nalazi u finansijskom haosu zato što ste im prvo preneli sredstva od poreza na zarade, bez prenosa nadležnosti, i time stvorili rupu od 40 milijardi dinara u budžetu Srbije. A kada su lokalne samouprave usvojile brže bolje budžete usklađene sa novim prihodima, ukinuli ste im veliki broj izvornih prihoda, izazvali deficit i docena lokalnom nivou i doveli u pitanje funkcionisanje praktično svih opština i gradova u Srbiji, bez obzira ko je na vlasti i bez obzira na vaše komponovanje. Sada se najavljuje ukidanje naknade za uređenje građevinskog zemljišta, što će dodatno narušiti finansiranje lokalnih samouprava. Ono što je simptomatično za ovaj budžet i što u čemu se krije deo nekih od naših predloga, pošto je pripremljen krajnje nerealan budžet, treba insistirati da se Skupštini dostavljaju kvartalni ciljevi realizacije budžetskih prihoda i rashoda, kao i da u skladu sa tim kvartalno izveštava se Skupština o ostvarenju planiranog deficita i visini javnog duga. Tražimo da Vlada kvartalno posebno izveštava Skupštinu o trošenju sredstava za subvencije i efektima na rast privredne aktivnosti koji su ta sredstva realizovala. Naročito su zanimljive u ovom budžetu kao kuriozitet subvencije za brodogradnju od 1,2 milijarde dinara. Srbija je inače gigant u brodogradnji, kao i kredit Republici Srpskoj. Inače smatramo da Republici Srpskoj svakako treba pomoći u svakom smislu. Kredit, dakle, Republici Srpskoj od 2 milijarde dinara za kupovinu vagona i kompjutera. Brodogradnja. Postavlja se pitanje od kad je ova grana postala prioritet za privredu Srbije, naročito ako se ima u vidu da su zbog krize raspoloživi ogromni kapaciteti za prevoz robe i da nema tražnje za ovim proizvodom. Kredit za Republiku Srpsku. Da li ovaj kredit praktično znači da se Srbija zadužuje na međunarodnom tržištu, a onda ta skupo plaćena sredstva pod povoljnim uslovima daje Republici Srpskoj? I turizam, kao najpopularnija grana gospodina Dinkića, ponovo su porasle subvencije za turizam za 2,7 milijarde dinara, a ja sam mislio da je ona Stara planina završena, možda sam se prevario. Budžetom nisu predviđene garancije za Srbijagas, što nas se postavlja pitanje, ili ćete povećati cene ili ćete prodati preduzeće. Budžetom je planirana mogućnost davanja dodatnih garancija u vrednosti od čak 400 miliona evra, čime su data jako široka ovlašćenja vladi da ih izdaje bez saglasnosti Skupštine, što predstavlja ogroman rizik za transparentnost zaduživanja i mogućnost dodatnog povećanja javnog duga. Za šta se planira izdavanje ovih garancija? Bonusi u MUP-u. U Ministarstvu unutrašnjih poslova svim pripadnicima ministarstva, od žandarmerije do šalterske službenice, dodeljen je mesečni bonus od 10.000 dinara. Inače, to je u formi socijalne pomoći, što je uvredljivo za pripadnike MUP-a, a smatramo da ljudi u MUP-u treba da imaju mnogo veće plate nego što imaju, ali se postavlja pitanje zašto niste dali zaposlenima u BIA ili u Vojsci Srbije. I zbog čega ova diskriminacija, ako nije samo god dogovor među vašim vladajućim strankama? Nisu ovim budžetom planirana sredstva za izgradnju Južnog toka, najavljujete da izgradnja počinje u decembru. Kako planirate da finansirate ovu investiciju? Potpuno je nejasno. I čak 30 miliona evra ste predvideli za modernizaciju informacionog sistema poreske uprave, a IPA programom još 9 miliona evra. Da li ste svesni koliki je to iznos i objasnite nam na osnovu čije procene su date i na šta će konkretno biti utrošena ova sredstva? I završavam. I dalje, ne treba da brinete, gospodine Dinkiću, koji niste u sali, jer stiže predviđenih 5 milijardi evra za koji dan iz obećanih 100 milijardi iz predizborne kampanje Srpske napredne stranke, što je 100 milijardi za 10 godina. Dakle, mi ovih dana očekujemo tih prvih 5 milijardi koje su obećane. Prema tome, nemojte uopšte da brinete za taj deficit, ja sam siguran da će lako biti pokriven. Građani će, dakle,
za 6 meseci od danas, koji je danas datum, neka svi zapamte, moći da kupe 5 puta manje stvari u prodavnicama i na taj način da ugroze drastično svoj životni standard. Prema tome, mi imamo pred sobom jedan nerealan, jedan deficitaran budžet, jedan budžet gospodina Dinkića koji je ostvario zaista mađioničarsku stvar, da je uspeo u sekundi da se zadužuje 143 evra, dok je taj zli, loši Cvetković uspeo samo 54 evra. I to je ono što je suština. I umesto da ste gradili stare planine, mogli ste u 8 okruga u Srbiji da otvorite 8 fabrika i da napravite radna mesta. Vreme curi, dug raste, standard građana opada, raste nezaposlenost, svake sekunde 143 evra se zadužujete, a odgovora i rešenja nema. Hvala.